Pred kraj emisije ćemo o sportu. Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine u petak otvara kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Zmajevi će u prvoj utakmici igrati protiv selekcije Češke, a tri dana kasnije gostujemo u Bugarskoj. Utakmica protiv Češke se igra u dvorani Mirza Delibašić. Nakon što je izborila plasman na Eurobasket, naša reprezentacija će u petak susretom protiv selekcije Češke otvoriti drugu fazu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo koje će se održati naredne godine. Ja mislim da su ovi momci zadnje dvije godine nismo igrali kući, igrali smo balon u Sarajevo, nažalost bez publike. Ovi momci su otišli na evropsko prvenstvo kad je malo ko mislio da će oni otići na evropsko prvenstvo i oni su zaslužili u petak da napunimo koliko možemo dvoranu. Mnoge zanima kakvo je stanje sa Džananom Musom s obzirom da je košarkaš Breogana pozitivan na koronavirus. Mogu vam isto reći što smo već rekli, znači on je izrazio i veliku želju, on hoće da bude dio ove ekipe, hoće da uđe u naš sistem, hoće da igra, nažalost on je pozitivan. Ko što znate, u Španiji ako ste pozitivni ne može ni da putujete, ne može ništa, on će raditi testove ponedjeljak, utorak. Postoji mogućnost, ako bude negativan, da nam se možda priključi. Izabranici selektora Bosnića s nestrpljenjem očekuju predstojeće mečeve. Mišljenja su da će publika imati važnu ulogu. Što se tiče atmosfere u ekipi, atmosfera je odlična, kao i uvijek, naravno. Imamo 4 dana da se spremimo za utakmicu, da najbolje iskoristimo do petka i da startamo sa pobjedom. It's an honor. Čast mi je igrati za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Znam da za stranca ima samo jedno mjesto i ponosan sam što je selektor baš meni dao povjerenje. Daćemo sve od sebe, igrat ćemo žestoko i nadam se da ćemo slaviti zajedno sa navijačima. U prodaju nisu puštene karte punog kapaciteta dvorane. Što se tiče ulaza u dvoranu, znači prebolio, cijepljen, testiran, to su uvjeti. S tim potvrdama publika može doći u dvoranu da ne bi bilo neke bespotrebne gužve. Zmajevi imaju priliku da nastave tamo gdje su prethodne sedmice stale Zmajice, te da pozitivnim rezultatima iz naredne dvije utakmice obraduju naciju.